a u Sarajevskom studiju predsjednik vlade Federacije Bosne i Hercegovine Nermin Nikšić. Gospodine Nikšiću, dobro došli u program Al Jazeera. Dakle, predsjednik Federacije Budimir, smjenjujući ministra Krajinu, pozvao se na vaš zahtjev za smjenom osam ministara, je li tako koji ste uputili 2012. godine? Je li se zapravo po vašem tumačenju predsjednik Federacije mogao pozvati na taj zahtjev? Pa ne, ja sam danas reagujući na ovu odluku predsjednika Federacije vrlo jasno rekao da se radi pomeni o neustavnoj i nezakonitoj odluci koja je ništa vas prostog razgova jer se poziva na nepostojeći zahtjev. Po Ustavu federacije, predsjednik federacije smije, može smjenjivati donosti odluku koje smjene ministara isključivo na prijedlog premijera vlade federacije. Predsjednik federacije uzeo sebi za pravo kad sam ja podnio ovaj zahtjev u decembru 2012. godine, pozivajući se na činjenicu da su da je osam ministara izgubilo podršku parlamentarne većine, uzeo je sebi za pravo koje je nešto što mu po ustavu ne pripada, da cijeni taj zahtjev. I tada je, ako sedam dana, dakle ja sam 10. decembra podnio, on je 17. decembra poslao odgovor u kome je utvrdio da neće postupiti potom jer se nisu stekli uslovi, što, što je sasvim logično od mene procijenjeno kao odbijanje zahtjeva. Umeđu... Jeste, li, jeste li vi odustali zapravo pa mislim, formalno, pravno a nema, ili nema, suštinski? Nema da, da razjasnimo stvari. Da, a nema potrebe da odustajete od nečega što je odbijeno. Dakle, ne postoji pravni lijek, ne možete se žaliti i to U Umeđu vremenu se dešavale neke stvari koje, koje dodatno objašnjavaju ovu situaciju. Ja se neću vraćati na vrlo upitno i moralno i zakonito ponašanje Prijevske federacije kad je bilo u pitanju prihvatanju Bjanko Ostavke ovaj, do premijera Radivojevića. Ali hoću sada reći da je umeđu vremenu došlo do uh, izglasavanja nepovjerenja vlade federacije u oba Tako doma kao i uh, praktično predsjedniku federacije, ali da je upravo obstrukcijama koje dolaze od predsjednika federacije oko imenovanja sudija Ustavnog suda blokirano odlučivanje u vitalnom nacionalnom A ćete, interesu. A vi ćete podnijeti apelaciju u Ustavnom a, dakle, sudu meni je jasno. I, i, i koliko ta procedura može trajati. Šta ako se u ovom kapacitetu, da razjasnimo, je li tako Ustavni sud Federacije Bosne i Hercegovine može odlučivati određenim stvarima, u stvari o svemu onome na što se ne bi povukao ne, vitalni, vitalni nacionalni, nacionalni interes. interes. Ako se povuče... Ali ovdje da... imamo, imamo ovaj situaciju prilično komplikovanu kad je u pitanju Ustavni sud koji je opet ostao samo na pet sudija, pošto je jedna od sudnjica očila on... ovaj pet, sa 5. januarom praktičnu penziju. Uh, i to prilično limitira odluke uh, Ustavnog suda. Ja moram reći da sam legalista, jel? dakle, bez obzira što cijenim da je ova odluka ništava, ja moram osporiti i osporiti uh, na sudu u sporu, uh, jer jednostavno ipak mora biti instanca, ova uh, institucija koja će o tome uh, donijeti odluku. Imali Problem drugi... je šta se dešava u ovom prostoru i ovom drugih opcija, dakle. Mislim, mislim da je ova, ova reakcija uh, ureda OHR-a, uh, koja Drago mi je da je došlo do nje, iako ovaj, uh, jednostavno poznajući dosadašnju praksu, uh, očekivao sam možda da, da, da se izjasne, ali ne ovako brzo. I ja im se zahvaljujem na tome što su zaista pokazali, za razliku čak od nekih funkcionera u federaciji dobro, i osjećaj dobro, ali, ali, za funkcioniranje. Ali ako, evo, Živko Budimir ne posluša ovo što je rečeno iz OHR-a, koje su opcije? Je li jedna od opcija promjena zakona prema kojim je potpis ministra financija obavezan pri, pri, pri budžetskim isplatama? Ja mislim da... Dakle, to jeste jedna od mogućih opcija rješavanja ovog problema, ali mislim da to nije opcija u ovom slučaju. Čega? O tome možemo mm -hmm. pričati... Kad, kad se bude rješavalo prilikom nekog drugog zakonskog ovaj, donošenja odluke o zakonu i izrašavanju budžeta, Buduća. recimo, za neke buduće periode, jer mislim da na ovaj način uvodimo opasnu praksu, dakle, da će sutra predsjednik federacije izvući nekog sljedećeg ministra ovaj, i smijen ga povučen ovom praksom. Mislim da se ne može uvoditi protivustavno rješavanje i razrješavanje A, pitanja a, ministara i da a, konačno u ovoj zemlji moramo početi uvažavati neke institucije, institute koji a, su uspostavljeni Ustavom Federacije Bosne Dobro. i Hercegovine. Dobro, evo dakle, a, ovu mogućnost ne smatrate odveć poželjnom zapravo s jedne strane, Ustavni sud Federacije Bosne i Hercegovine u kapacitetima u kojima jeste. Vi ste rekli da ćete izaći a, pred ministre a, sa jednim prijedlogom o kojem niste željeli previše govoriti, ali evo, Dakle, da. ipak ipak da. bi bilo dobro da javnost, barem u naznakama, da, da. zna šta je to rješenje. Mislim, ja sam to rekao i na preskonferenciji, da bi bilo normalno da ipak ministri saznaju iz medija o, o onome što ću. Ja ću sasvim izjesno imati prijedlog određenog rješenja. Mislim da je ovo na tragu i jedna od mogućih opcija koju smo mi razmatrali u mom kabinetu u ovom periodu i upravo da pozovemo ured OHR-a da ovdje arbitrira. Jer ovdje ovaj, moram reći da se ne radi više o personalno. Ja zaista uvažavam i ističem na svim u svim prilikama da je ministar Krajina u ovom periodu pokazao izuzetnu odgovornost za posao koji obavlja i da je bio ovaj, čovjek koji je interese federacije federaciji građana stavljao ipak ispred ličnih interesa za razliku od predsjednika federacije, ali e, želim istaći kako je jako bitna uloga ministra financija u ovom trenutku e, i to je bitno reći, vi ste to hvala vam ovaj, naglasili e, zbog panike koja je mogla nastati. Dakle, nisu upitne isplate penzija za 12. mjesec da, za 12 i one mjesec idu mjesec, zato što smo mi tranšu prema Fondu penzijskog valskog osiguranja u ime vlade obavili ali još prije nove godine. Ali sve druge isplate sve su druge upitne, upitne i doći će vrijeme i za januarske penzije, ili tako? Vrlo, tako je dakle, brzo. prvo ćemo doći u situaciju da uh, idu, mi 8. januara imamo jednu ovaj, jako bitnu obavezu koja spašava rejting federacije, u stvari ovaj obavezu duga koji ne ide automatski otplatom sa jedinstvenog računa nego posebnog duga federacije nakon toga odmah idu invalidnine jedne druge treće dakle, dakle se tako u ovom da... momentu u ovom, u ovom momentu nekako ajde da tako kažemo pouzdate u OHR da bi mogao ne. presjeći ovu situaciju ne. ili mislim da je OHR ovaj danas napravi ovaj iskorak ja se uzdam u to da će ipak predsjednik federacije shvatiti da on time što je izabran za predsjednika federacije nije dobio nikakve carske ili kraljevske ovlasti već da Ovaj, mora voditi računa u pravnom sistemu ove države i da ne može se ponašati na način da učinjuje ministra ukoliko oni donose odluke koje nisu u skladu sa njegovim željama, a jesu u skladu sa zakonom da izbog toga toga. Dakle jeli je da pojasnimo do kraja stvari? Jeli dakle najjednostavnije rješenje kojim će se izbjeći dalji haos u Federaciji Bosne i Hercegovine povlačenje tako, ovakve tako. ovakve vrste tako. odluke Živka Budimira. Tako. E sad pitanje koje se nameće vašoj političkoj opciji SDP-u. Je li došla na naplatu koalicija koju je dio Bosansko-Hercegovačke javnost je li nazivao neprincipijalnom tvrdeći da ni vama kao političkoj opciji ali ni federaciji BiH neće donijeti ničega dobrog? A sad, ovo ovaj, je jako diskutabilno. Iz ovog ugla se to može cijeniti tako. Međutim, iz ugla kad se do, odlučivalo o ovome, prije svega moram reći da smo se dogovorili i potpisali platformu i jak, jako precizne ovaj, programska opredljenja to toj platforme šta bi trebalo da radi izvršna šta na vlast. I s druge strane imali smo poziciju u kojoj je tadašnja, tadašnje rukovodstvo HDZ-a istupilo sa nekim zahtjevima i principima koje mi nismo mogli prihvatiti poput trećeg entiteta Hrvatskog stolnog grada itd. U ovim U platformi, u programu uh, smo vrlo precizno izdefinisali sve stvari koje su trebali da se uh, realizuju Ali... i uvijek dođete u priliku da, da to baš ne zavisi samo od vas. Završi. Čim je više ljudi, ovaj, više opcija da to drugačije. Hvala vam lijepa što ste bili gostom. Hvala vam na pozivu.